Radovi na izgradnji dalekovoda prema planini Golija su u finalnoj fazi. Na taj način biće rešen problem napajanja podgolijskih sela, a ujedno i obezbeđeni uslovi za izgradnju ski centra na ovoj planini. Ukupna projektovana vrednost dalekovoda iznosi oko 420 miliona dinara, a investitor i izvođač radova je Elektroprivreda Srbije. Dosta toga je urađeno u prethodnom periodu. Recimo na teritoriji opštine Ivanjica, odnosno području planine Golije, urađeni su dalekovodi 35 i 10 kV iz trafostanice Kumanica. Ti dalekovodi idu pravcem Kumanica, Dajići, Devići, Rudno. Suština izgradnje tih dalekovoda jeste poboljšanje energetskih prilika na području opštine Ivanjica, odnosno području planine Golije zbog razvoja turizma, priključenja mini hidrocentrala i budućih nekih proizvodnih pogona. Prenosna moć tog dalekovoda je nekih 35 MVA, što je u znatnoj meri rešeno područje daljeg razvoja planine Golija. Ivanjica je jedna od retkih opština koja ima izvor napajanja samo iz jednog pravca, odnosno Požege. Samim tim, tokom redovnih revizija dalekovoda, dolazi do isključenja na području čitave opštine. Opština Ivanjica također dalje planira razvoj u oblasti energetike, tako što u planovima našeg razvoja inicirat ćemo i pokušat ćemo da završimo izgradnju dalekovoda 110 kV koji treba da dođe iz pravca Guče, tako da kompletno opštinu Ivanjica dvostrano napojimo. Sada sa povezivanjem sa Rudnim i Raškom imamo jedan pravac napajanja iz opštine Raška, drugi pravac će biti iz opštine Guča. Ovom investicijom vrednom preko 2 miliona evra biće rešen višedecenijski problem koji Ivanjica ima sa sezonskim prekidima električne energije.